Ovo je veoma efikasan narodni lijek ne samo za kašalj, sa uspjehom leči bronhitis, laringitis i traheitis kod dece i odraslih. Ovaj napitak može da izliječi čak i najkomplikovaniji kašalj koji ne uspijeva da izliječi savremena medicina. Pokušajte ovaj recept, tvorci tvrde da provereno pomaže. Za pripremu napitka protiv kašlja uradite sljedeće. Prokuvajte šolju od 250 ml mlijeka, malo ohladite, zatim dodajte kašiku putera maslaca i kašiku meda. Promešajte i dodajte u šolju dobro umućeno žumance i 1/4 kašičice sode bikarbone. Lijek se uzima pred spavanje najmanje 5 dana. I još jedan recept za odrasle, 1 čajna kašičica, za djecu 1/2 čajne kašičice, a poznato je kao i odlično sredstvo za izbacivanje šlajma. Ugrejati sljedeće sastojke i popiti u toku dana. Pola popiti ujutru, a pola popiti uveče. 2 kašike maslinovog ulja, 2 kašike soka od limuna, 2 kašike vode, 1 kašika meda. Sve to izmiješajte i pijete. Želim vam dobro zdravlje, veliki pozdrav!